Poštovani gosti, draga deco, dobar dan i dobrodošli na prvi festival dečijeg dramskog stvaralaštva. Akademija tehničko-vaspitačkih strukovnih studija i Odsek Pirot u sastavu Akademije je koordinator i nosilac ovog veoma važnog projekta za naš okrug. Zahvalila bih se Ministarstvu spoljnih poslova Republike Bugarske koji je prepoznalo značaj ovog projekta kao i našem gradu, rukovodstvu grada Pirota i pozorištu i Domu kulture koje nam je dalo tehničku podršku kao institucionalnu kako bi realizovali ovaj prvi festival dečijeg dramskog stvaralaštva. Od danas, 3. juna, pa sve do petka, 7. juna, u ovoj sali odigraće se 10 dečijih predstava. Učestvuju svi vrtići i sve opštine Pirotskog okruga iz Dimitrovgrada, Bele Palanke, Babušnice i Dimitrovgrada, kao i osnovne škole. Očekujemo da kroz festival prođe između 3,5 i 4,000 dece i nadamo se da ćete uživati, odnosno da će sva deca uživati na ovom festivalu.